Predlog plus pokret jednako preokret formula je aktivnosti istoimenog projekta Udruženja LAV ka rešavanju problema nezaposlenosti u kategoriji žena starijih od 50 godina. Taj problem članice udruženja uočile su tokom aktivnosti koje su imale minulih godina na teritoriji Pirota. Mi smo tragom tih nekih naših saznanja i tih nekih istraživanja pozvali Nacionalnu službu za zapošljavanje i saznali smo da od ukupnog broja nezapošljenih lica koja su na evidenciji, 46,7% su lica u tom starosnom dobi od 50 do 65 godina, a od toga su 56% žene, odnosno u tom momentu je bilo 1160 nezapošljenih žena starijih od 50 godina na tržištu rada. A prema našim saznanjima ima ih mnogo više. Prikupljanje predloga i predstojeći okrugli sto prvi su koraci ka boljem ekonomskom položaju ove kategorije stanovništva. S obzirom da je u toku ili je krenula ili će krenuti izrada novog lokalnog akcionog plana za zapošljavanje, da sakupimo predloge i od tih žena nezapošljenih i od relevantnih institucija da vidimo šta je to što bi moglo da se nađe u tom novom lokalnom akcionom planu kao paket, kao predlog mera za rešavanje problema nezapošljenih žena starijih od 50 godina, ali da to ne bude kratkoročno rešenje na 3, na 5 meseci, nego da to bude dugoročno rešenje do njihovog sticanja prava na penziju. Posle konkretizacije predloga i njihovog upućivanja radnoj grupi za izradu novog lokalnog akcionog plana zapošljavanja, slede fokus grupe i radionice sa ženama starijim od 50 godina. U saradnji sa Nacionalnom službom za zapošljavanje, sa ženama starijim od 50 godina, jer nam je cilj da ih na tim radionicama obučimo, edukujemo, da tako kažem, za aktivno traženje posla i da vidimo šta to njima nedostaje od tih nekih profesionalnih kvaliteta, možda neka znanja. Udruženje LAV projekat realizuje u saradnji sa Fondacijom TRAG u sklopu njihovog programa Pokret polet koji finansira Evropska unija. Projekat traje do novembra naredne godine.